Velika je potražnja ogreva i u Šapcu, ali i velika razlika u cenama u odnosu na prošlu godinu. Domaćinstva koje imaju stare dobavljače snabdevaju se direktno kod prodavaca, koji kubik drva u svojim šumama prodaju do 20% jeftinije. Šabačka toplana greje oko 7800 privatnih domaćinstava i oko 5000 privrednih objekata. Cene grejanja ostaje iste. Gasa bi trebalo da bude dovoljno. Novica nam se javlja iz Šapca. Šapčani kažu da grejnu sezonu dočekuju spremnim. Veliki broj porodica je tokom leta obezbedio ogrev, a oni koji to nisu učinili dolaze ovde na šabačku kvantašku pijacu, gde je uglavnom veći broj prodavaca, uglavnom u prepodnevnim satima. U ovom trenutku vidimo samo jedan kamion koji je napakovan drvima. Cena se kreće od 9 do 10 hiljada. Uglavnom su cer i grab u ponudi. Što se tiče bukovog drveta, ono je nešto skuplje. U ovu cenu uračunat je i odvoz na kućnu adresu. Ja sam danas kontaktirao nekoliko stovarišta. Niko nije bio voljan da priča na temu ogreva za ovu sezonu, ali sam dobio cene kako se kreću. Ugalj je u ponudi od 14 do 30 hiljada dinara po toni u zavisnosti od proizvođača, ali i kvaliteta. Kako kažu na stovarištima, pelet se prodaje po preporučenoj ceni od 38.000 dinara za tonu, dok su drva na stovarištu u ponudi od 9 do 11.000. Kažu Šapčani da su cene dosta više u odnosu na prethodne zime, u odnosu na prethodne sezone. Dosta je građana i domaćinstava kao i stanova priključeno na daljinski sistem grejanja. Pre nekoliko dana, kada je gradonačelnik Šapca dr. Aleksandar Pajić posetio gradsku toplanu, dobili smo obećanje da se cena grejanja neće povećavati u narednom periodu, tako da ćemo imati tople radijatore, a računi će biti na nivou prošlogodišnjih. Veliki broj Šapčana ima i stare prodavce, odnosno vlasnike šuma, i cene su tamo za 20 do 30% niže u odnosu na cene koje vladaju ovde na šabačkoj kvantaškoj pijaci. U svakom slučaju, pripremamo se za narednu zimu i verujem da će sve porodice na vreme obezbediti ogreve za predstojeću zimsku sezonu. Studio. Hvala, Novica Kojić javio nam se iz Šapca.